Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za sredu 22. decembar. Situacija sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini je mirnija. Broj pregleda u COVID ambulanti je opao i iznosi do 70 na dnevnom nivou. Na prvi pregled sa simptomima infekcije dođe do 35 osoba, a pozitivan nalaz dobije 10% testiranih sugrađana. Vakcinacija bi trebalo da bude intenzivnija, smatra direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, dr. Snežana Tabaković. Na dnevnom nivou po vakcinu na pazovačke bazene dođe oko 100 građana, a najveće interesovanje i dalje vlada za trećom booster dozom cepiva. Ove nedelje ambulanta za vakcinaciju u Starim Banovcima radi u popodnevnoj smeni. Prvi čovjek Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu Hans Kluge upozorio je sve zemlje da se pripreme za značajan porast broja slučajeva COVID-19 izazvanog sojem Omikron koji se širi i potvrdio da se ova varijanta korone do sada uglavnom pojavljivala u mlađoj populaciji. Kako je naveo, od novembra kada je otkriven Omikron soj, ova varijanta pojavila se u najmanje 38 od 53 zemlje evropske zone i već je dominantan u nekoliko država. Evropska komisija usvojila je pravilo kojim se period važenja sertifikata o vakcinaciji ograničava na 9 meseci, odnosno 270 dana od pune vakcinacije. Istovremeno usvojena su i pravila o koordiniranju sertifikata kako bi se jasno razlikovali dokazi o primljenoj primarnoj vakcinaciji od onih koji se odnose na booster doze. Sutra će biti održana 16. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Kao prva tačka dnevnog reda naveden je pretres predloga odluke o budžetu opštine Stara Pazova za 2022. godinu, koji će naredne godine iznositi više od 3,5 milijarde dinara, što je za 500 miliona više nego ove godine. Odbornici lokalnog parlamenta razmotrit će i program poslovanja čistoće za 2022. godinu i pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na isti, kao i program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, Toplana, Urbanizam, Opštinska stambena agencija. Na dnevnom redu biće i predlozi rešenja o imenovanju nadzornog odbora nekoliko javnih preduzeća, kao i predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova. Na Skupštini će biti razmatran i predlog programa rada Skupštine opštine za 2022. godinu. Zasedanje počinje u 10 časova u svečanoj sali Bele zgrade. Oznaku najbolji iz Vojvodine od juče ponosno nosi turističko-gastronomska manifestacija GastroSrem turističke organizacije opštine Stara Pazova. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je juče 18 oznaka najbolji iz Vojvodine kao potvrdu kvaliteta u kategorijama proizvoda, programa, manifestacija i usluga. Čestitajući dobitnicima, on je rekao da je ova oznaka kvaliteta priznanje svima onima koji u oblastima kojima se bave dostižu i prestižu ne samo domaće, već i evropske standarde. Znak kvaliteta, među ostalima, dobili su Sava Graurac iz Kovilja za preradu mesnih proizvoda od Mangulice i vinarija Zvonko Bogdan iz Palića. Potvrda kvaliteta pripala je i Fruškogorskom maratonu iz Novog Sada za sportsku manifestaciju, Tamburica Fest Media deo iz Novog Sada za kulturni program Muzički festival, Kobasicijada u Turiji za gastronomsku manifestaciju. Tu su i Dani Berbe Grožđe iz Vršca za turističko-privrednu manifestaciju, zatim festival Exit Novi Sad za kulturni program, odnosno muzički festival, Šekspir festival iz Indije za teatarski kulturni program i NS Oktoberfest iz Novog Sada za privredno-turističku manifestaciju. Da su nastupajući novogodišnji i božićni praznici pravo vreme za nesebičnost i velikodušnost, potvrđuje je pun kamion paketića koji je danas iz Nove Pazove krenuo put dečjeg sela u Sremskoj Kamenici. Uz pomoć svojih roditelja, učitelja i nastavnika, brojnih saradnika, ali i firme Milšpet koja je obezbedila prevoz, deca iz osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava sakupila su slatkiše, igračke, školski pribor, garderobu za svoje drugare u dečijem selu.
Ova humana akcija koja je u Novopazovačkoj školi deo tradicije i prijateljstva sa Dečijim selom, najbolji je primer širenja pozitivne energije, ljubavi i naravno praznične radosti. Sinoć je u Staroj Pazovi održano drugo po redu donatorsko veče lokalne fondacije Stara Pazova koja postoji radi dobrobiti svojih sugrađana. Prisustvo je veliki broj firmi i pojedinaca koji redovno podržavaju ovaj pokret i svojim donacijama pomažu u realizaciji projekata. Donatorskoj večeri prisustvovali su i predstavnici Trag fondacije iz Beograda koja je inače njihov pokrovitelj. Sinoć je prikupljeno oko 100.000 dinara, a taj iznos duplirala je upravo Trag fondacija, što znači da je u kasu dodato još 200.000 za podršku građanskim inicijativama. Prema najavama iz EPS-a, u petak 24. decembra bez struje će ostati potrošači u Novoj Pazovi i to u sledećim ulicama. Cara Dušana od broja 63 do ulice Nikole Tesle i Cara Dušana od broja 4 do ulice Miloša Obilića. Istog dana u Novoj Pazovi od 12 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Kozaračkoj od početka ulice do kućnog broja 46, odnosno 37, u ulici Solunskoj, Žarka Zrenjanina od kućnog broja 24, odnosno 22, pa do kraja ulice, Slobodana Penezića, Vuka Karadžića od kućnog broja 98, pa do kraja ulice. Ujutru sa mrazem, mestimično maglom ili niskom oblačnošću. Tokom dana umereno oblačno i toplije. Vetar slab i umeren južnih smerova. Najniža temperatura od minus 10 do minus 4, a tokom dana od 0 do 6 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Prijatno veče.